Nakon osvajanja olimpijskog srebra u Rio de Janeiro postali su i definitivno svetska klasa. Neko ko je favorit na svakom takmičenju. I prethodnih sezona osvajali su medalje, ali nikada nisu bili tako dominantni kao poslednje dve godine. Milenko Zorić i Marko Tomićević su u augustu 2017. Postali svetski šampioni u češkim Račicama. U olimpijskoj disciplini kajak dvosed na 1000 metara, vrhunac forme su dostigli u pravom trenutku, a to mogu samo najbolji. Mesec dana ranije, na evropskom prvenstvu u Plovdivu, za malo im je izmaklo najsjajnije odličje. Srebrna medalja samo ih je motivisala da se još bolje pripreme za Račice. Njihova tehnika, snaga, brzina i taktika u kombinaciji sa pobedničkim mentalitetom obećavaju još puno uspeha. Sportsku zrelost u svoj njenoj raskoši treba da dostignu na olimpijskim igrama u Tokiju.